A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala stvoritelju, salavat i selam na poslanika Islama Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Uvaženi direktore izdavačke kuće El Kelime, poštovani kolege imami, uvaženi predavači, uvaženi gosti iz javnog, kulturnog i društvenog života, poštovani vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Evo nas na još jednoj tribini koju organizira Islamska zajednica u Srbiji, Mežlis Islamske zajednice Novi Pazar, izdavačka kuća El Kelime, a tema večerašnje tribine vama poznata i već najavljena tema Sihr, crna magija. Veoma aktuelna i važna tema, posebno u vremenu u kom mi živimo i egzistiramo. Vjernici svaki hajirli posao počinju časnim Kur'an i Kerimom, pa ćemo i večeras ovaj hajirli skup, ovu hajirli tribinu otpočeti sa časnim Kur'an i Kerimom, kur'anskim ajetima koje će nam proučiti svršenik medrese Besar Efendija Latifović. Pa ga pozivam da prouči odlomke iz časnog Kur'ana. Besar Efendija, bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله العظيم. Zahvaljujem se našem bratu Besar Efendiji, molim Allaha da ga obilato nagradi i u dobro upiše. A sad pozivam našega brata, domaćina, uvaženog šejha, magistra Seada Efendiju Islamovića i dovoljno je da to kažem jer svi znate
o kome se radi, pa ga pozivam da nam se obrati. Uvaženi šejh Sead efendija Bujrum. Euzu billahi minash-shaytanir recim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina nebina Muhammedu ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zahvala pripada Allahu gospodaru, svjetova milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana. Neka je selam i selevat na posljednjeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove ashabi, sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ja rabbel alamin. Kao što ste čuli, imali priliku da vidite, tema je sihr, tema je teška tema, tema koja ne samo da je teško u smislu da se obradi, nego je teško i podnijet kad te Allah subhanahu wa ta'ala iskuša sihrom. Zato noćas ja započinjem moje izlaganje apelom, pozivom svima onima koji se direktno bave sihrom ili indirektno želeći da im se pravi sihr. Bojte se Allaha, bojte se gospodara svih svjetova. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ma lakum la tarjuna lillahi waqara." A šta vam je kako se Allahove sile ne bojite? Nemojte da budete od onih za koje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izzatu bil ithm. Fa hasbuhu jahannam." Nemojte da budete od onih za koje uzvišeni Allah kaže, a kada im se kaže bojte se Allaha, njih obuzme strast, njih obuzme neki ponos, pa namjerno griješe, namjerno žele da skrenu sa pravoga puta, a kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, njima je džehennem zagarantovan, odnosno njih čeka džehennem. Bojte se Allaha kad su nedužni ljudi u pitanju, kad su vjernici u pitanju. Bojte se Allaha, nemoj da sijete nered po Allahovoj subhanahu wa ta'ala zemlji. Nemojte udarat na čast ljudima. Nemojte vi biti sebeb da neko izgubi život, odnosno da nosite nečiju dušu na svojim plećima, na svojim leđima. Bojte se Allaha kad su porodice u pitanju. Nemojte da budete sebeb da se razilaze porodice, da djeca ostaju po ulicama, da toj djeci ili o toj djeci niko ne brine. Bojte se Allaha kad su u pitanju muslimani, kad su u pitanju uopšte nedužni ljudi. Nemojte udarati na njihov razum, nemojte udarati na njihovo bogatstvo, ne udarajte na njihovu sreću. Pustite ljude, neka žive onako kako im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odredio da žive. Danas vi možete ugroziti nekome zdravlje, ugroziti nekome brak, ugroziti nekome sreću, ali znajte da je ovo prolazan život i da nakon toga dolazi onaj vječni, a sihirbazima i onima koji žele da se bave sihrom i traže da im se pravi sihr, obećate teška, teška kazna. Vi svi znate, većina vas, odnosno upoznati se o nekim detaljima kad je sihir u pitanju. Ja ću ukratko noćas napraviti jedan uvod, a onda ćemo pustiti riječ našem šejhu, našem profesoru, magistru, hafizu Esadu efendiji, koji ima više iskustva kad je u pitanju ova tema. Kad je u pitanju sihr, kažu kako se to definiše jezički sihr. To je nešto kad hoćeš da skreneš sa njegovog pravog značenja na nešto što nije pravo. Pa primjer radi, vidiš čovjeka i namjerno kažeš ne, ovo je žena, ne, ovo je dijete, a znaš da je čovjek, ali pokušavaš da skreneš sa onoga što je pravo i što je realno. Kažu, kad je u pitanju taj terminološko to značenje, islamski učenjaci imaju dosta svojih definicija, ali jedna od definicija jeste pravljenje vrađbine dijelima, riječima, puhanje u čvoriće, prizivanje pomoći šejtana, džina, prizivanje ili uzimanje raznih načina da naštetiš nekome, kad je u pitanju zdravlje, kad je u pitanju njegov razum, kad je u pitanju njegova,
njegova sreća koju smo malo čas ispomenuli. Sihra ima nekoliko vrsta. Kažu prvi sihir o kom mi govorimo, to je taj pravi sihir koji se ispominje u Kur'anu na mnogo mjesta. Ima sihir priviđanja, gdje čovjeku samo se učini da je sihir, a u stvari nije sihir, kao što je obična vrađbina ili kao što su obični mađioničari, kad uspijevaju brzinom ili nekim pokretom da nam predstave nešto što nije tako. I treća stvar jeste sihir sa hemijskim elementima, da neko, ne znam ti, puhne iz usta i onda dođe vatra i tako dalje. To su hemijski elementi, korištenje znači određenih elemenata. E sad, što se tiče ove prave vrste sihra, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ajetima koje je proučio naš besar na samom početku, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا شَيَاطِينَ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ شَيَاطِينَ كَفَرُوا. Oni slijede ono što su šejtani rekli o Sulejmanu. Ovdje se ovo odnosi na Jevreje. Oni slijede šejtanova došaptavanja da je Sulejman pravio sihr, da je Sulejman vladao sihrom. A kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ شَيَاطِينَ كَفَرُوا. A Sulejman alejhi selam nije bio nevjernik, nego su šejtani ti koji su bili nevjernici praveći ljudima sihr. Također, nama svima poznata sura Kul e'udhu bi rabbil falaq: utičem se gospodaru svitanja, tražiš pomoć od gospodara svitanja. Kažu sam šušnjaci ova sura i sura Nas, Kul e'udhu bi rabbin nas, objavljene su da bi se ljudi zaštitili od sihra. Kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala: وَمِنْ شَرِّ النَّفَّثَاتِ فِي الْعُقَدِ. I utičemo ti se gospodaru od onih koje pušu u čvorove. Koje pušu, znači prave čvorove, kad sihir pravi, uz te čvoriće pljucka se ili puše ono, i pravi sihir. Ovdje upotrebljen ženski rod, subhanallah. Utičemo se od onih koje pušu u čvorove. Kažu islamičnjaci, nažalost, to je zbog toga što u većini slučajeva žene su te koje prave i traže da im se pravi sihir. Žene su te koje prave sihir i traže da se pravi sihir. Pazite, hadis Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: neće niko od vas istinski vjerovat sve dok ne bude želeo svome bratu ono što želi samome sebi. E pazite, te duše kakve su, koje ne da ti žele ko samom sebi, nego žele da te unište, da te upropaste. Pa islamičnjaci spominju stepene ovog hadisa, kako da se upotrebi ovaj hadis. Pa kažu, najstrašnija i najopasnija stvar jeste da mu želiš zlo, a sihir bas i onaj koji traži da mu se pravi sihir, želi svome bratu muslimanu ili svome bratu poznaniku ili ne znam ti, na bilo koji drugi način, želi da mu uništi sreću, da ga upropasti. Kažu islamičnjaci, čak nije dovoljno da budeš i od onih koje ne interesuje te li srećan ili nije srećan. Ne može ni to. Nego moraš da si srećan i da mu želiš ono što želiš tebi. Kaže, tek kad dođeš na stepenu da mu želiš ono što želiš samome sebi, onda si upotpunio ovaj hadis Allahovog poslanika. E čak, kažu, ima i sljedeći stepen, a to je da mu daš prednost nad sobom. To je pravi vjernik i to je ono što je najbolje. A zamislite kakva je situacija onih koji žele da upropaste te ljude. Mi znamo puno puta nalazimo u Kur'anu da je Allah subhanahu ta'ala spominje, gdje Allah subhanahu ta'ala spominje Musa i njegovu borbu sa sihirbazima. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu ta'ala za te Musove, odnosno sihirbaze koji su živjeli u Musovom vremenu: ma džitum bihi sihr, inna Allahe se yubtilu. Ovo što ste uradili, ovo je pravi sihr, a Allah će ga uništiti i Allah neće dozvoliti da uspije onaj koji žele da siju nered i da siju fesad po Allahovoj spantara zemlji. Kažu dalje uzvišnji Allah spantara: وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. A sihirbaz nikad neće uspjeti gdje god i šta god da krene da radi. Hadisi Allahovog poslanika su mnogobrojni, koji zastrašuju ljude da krenu, ne dola dragi, u ovom pravcu i da se bave sihrom. Kaže Allahov poslanik: čuvajte se sedam stvari koje uništavaju, pa na prvom mjestu spominje širk, a nakon toga odmah spominje čuvajte se sihra, odnosno sihr. Također kaže Allahov poslanik: ko ode gataru pa pita ga o nekim stvarima, ne prima mu se namaz 40 dana. Ako ode pa mu povjeruje u ono što priča, a gatari i vraćari, sihirbazi kada spadaju u istu kategoriju, pa mu povjeruje u ono što priča, za nije kao je ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Islamski učenjaci sad postavljaju pitanja
Da li je svaki sihirbaz kafir? Da li je svaki sihirbaz kafir? Razilaženje kod islamskih učenjaka. Znači imamo određenu kategoriju ili skupinu učenjaka koji kažu svaki sihirbaz je kafir. Drugi kažu ne, ako nije u tom svom sihru počineo djela kufra, nije kafir. Ako nije počineo djela kufra, nije kafir. Ako je počineo djela kufra, kaže šta su djela kufra? Da traži pomoć od džina i šejtana u toj situaciji ili da zakolje, neku životinju radi šejtana ili u ime šejtana u ime džina, onda je počineo kufr. Kaže, kako se pravi sihir? Evo nešto sam već spomenuo, mora da se taj sihir, pravi sihir koji se priziva u pomoć šejtan, da bi se šejtan odazvao insanu, odnosno džin, da bi se odazvao insanu, šta se dešava? Kaže, moraš da učiniš neki ustupak ti njemu prvo, moraš da počiniš grije, moraš da počiniš ne samo grije, nego da počiniš kufar Allahu subhanahu wa ta'ala, pa moraš ili da iscijepaš Kur'an, ili da opsuješ Boga, ili neuzubila, ili čak, kaže, da spavaš sa najbližom rodbinom koje imaš, ili, ne znam, ti doneseš Kur'an u kupatilo, pa onda tamo da izvršiš ono što bi moglo najgore tamo da se izvrši, da čisto odradiš stvari koje su najteži kufr. E onda, nakon toga, dešava se da ti šeitan čini ili džin čini uslugu i da možeš da šalješ određenu kategoriju ti s kojima si sklopio savez, da šalješ na određene ljude da ih uništavaju. Kakav je propis da neko počne da se bavi ili da proučava sihir? Sihir ne treba da se proučava u nikakvom slučaju, to je znači veliki haram. I strašna stvar, jedino šta bi moglo jeste da neko istraži kako da se čuva od sihra, kako da se zaštiti od sihra, na koje načine da prepozna sihirbaza, to je već druga stvar. Kakva je kazna sihirbazima? Opet kažem, islamski učenjaci razilaze, jer postoji određeni predaja gdje je stojalo ili gdje stoji, da je njihov propis da se likvidiraju, da se znači kazne smrću, ali ima i drugih predaja gdje stoji da Aisha radijallahu anha nije kaznila ženu koja je opsihrila, nije kaznila smrću, stoji da oni koji ne počine kufar direktno i oni koji ne ubiju nekoga, da se ne ubijaju, nego normalno treba da se traži određeni broj dana, da se oni pokaju, pa ako se pokaju, onda su ti ljudi kao i svaki drugi grešnici. Dok ima, kažem, islamski učenjaka koji direktno kažu, u svakom slučaju, kogod se bavi sihrom, zaslužuje da bude likvidiran. Međutim, to ne radi niko pojedinačno od nas. To radi zakon. Znači, kad postoji zakon i mi pozivamo, što kažu, zakon da povede računa o tome i gdje god ima takvi ljudi koji uništavaju ljude, da se suspenduju, odnosno da se takvi zustave. Spomenut ću nekoliko primjera koje sam neke od njih lično ja doživeo, neke pročitao po knjigama ili čuo od pouzdanih ljudi kako su i na koje muke su ljudi koji su opsihreni. Ibn Kajim u svojim knjigama spominje priču da je bio jedan vrlo pobožan mladić koji je uživao ugled u svome narodu i neka žena ga je poželjela, međutim on je to odbio. Pa je žena javno izrazila želju da bi željela da bude s tim mladićem. Međutim, ovaj mladić kad je vidio šta se dešava, odbio je kategorički, nije htio da počini grije. Pa mu je žena napravila sihr. Pa mu je ta žena napravila sihr. Mladić je osjetio da se mijenja, da je počeo od ideje prema toj ženi. Sihr, kaže, može da bude i da spojiš dvije osobe i da rastaviš dvije osobe. Može znači da bude i silom nekoga da spojiš, što je također strašno i opasno i ne bi smelo da se dešava. I ima sihr da rastaviš dvije osobe. I kaže ovaj mladić, kad je osjetio, rekao je svom ocu, zatvori me. Spasi me, zatvori me u neku prostoriju i sveži me, ne želim da uradim ovo što me pozivaju ili što traže od mene. Kaže, pa ga je otac svezao. Ibn Kajim spominje u Raudatul Muhibbin, u ovoj knjizi njegovoj, da, kaže, svezao ga je, pa nije prošlo mnogo vremena, kad je ušao otac kod njega, našao ga je mrtvoga. Našao ga je mrtvoga. Kaže, iz nosa, iz usta, lila je krv. Pazite, džini su ga, Allah najbolje zna, ubili jer nije htio da posluša ono što su oni tražili. Mnoge osobe, lično meni, a i svima ovima koji, eto što kažu, imaju kontakt sa osobama psihrim, žale se da kad ustanu izutra osete po svome tijelu kao da su izujedani. Vide modrice, vide da su čak izgrebljeni. Allah najbolje zna kroz koje muke ti ljudi prolaze. Ima oni
koji ne mogu da priđu svojim ženama i po 10 godina. Lično dolaze ljudi, pričaju da 10 godina, što kažu, svoja rođena, sopstvena žena sa kojom je sklopljen brak na halal način, nije joj prišao 10 godina. Imamo slučajeve gdje su mladići koji su tek krenuli u brak, da su odmah od samog starta imali probleme i po nekoliko godina i još se liječe, nisu uspjeli da se spase. Stoji da jedna devojka nije mogla da zatrudni. Imala je, znači, veliki sihr, jak sihr, pa je neko od učenjaka ili dovi što uče ruke šehova rekao da mora svaki dan da uči suru Bekare toliko i toliko dana. Pa spominje ona da je po njenom tijelu viđala kile, da je po njenom tijelu viđala kako se stomak naduje, kako puca krv, kako izujedana. Dugo je to trajalo dok Allah nije dao da sihr padne i da se ona spasi i da se sačuva. Priča čovjeka koji je imao 2 žene. Pazite, jedna od tih žena željela je da mu postavi sihr da bude samo njen. I onda šta se dogodilo? Ona mu je postavila sihir, ali je izgubila čovjeka koji se razboleo i nakon toga nije dugo prošlo, čovjek je preselio. Obratite pažnju, šta se dešava? Ona želi po svaku cijenu da dobije tog čovjeka sebi, a ne razmišlja da dobija nešto što je bolesno, da dobija nešto što ne može da funkcioniše. Zamislite kad bi neko rekao, u njega je sihir, u njega je džin, džin upravlja s njim, haj ga zagrli, idi s njim, pij kahu, haj sedi, bježi, ja uzubila, makni mi ga, kaki, ne može da prilazi uopšte. Svako bi normalan tako rekao, ali pazite do koje mjere ide ljubomora za slijepi insana i insan onda nije svjestan šta radi. Želi bolesnu osobu pored sebe, punu tog što kažu duhovnog svijeta i tog kakvog duhovnog svijeta, tog koji će ga uništiti nju i njega. Kaže, nije dugo prošlo, on je preselio. Postavljaju sihrove po mezarima, postavljaju sihrove pod prag, postavljaju sihrove u zidove, postavljaju sihrove u spavačijim krevetima i tako dalje. Spominje se da je jedan komšija kod jedne kuće, odnosno kod jednog, u jednom mjestu, primetio jednog psa, štene, koje je bilo bačeno u bunar i zalijepljena mu u usta lepljivom trakom i čvorovima preko te lepljive trake. I kaže, kad su izvadili to kuće, bilo im zanimljivo koga je ovako mučio, što mu je tako tu urađeno. Crklo, znači štene. Pa su odlijepili mu usta, makline čvorove i unutra našli sliku jedne djevojke, znači njegove komšinice tu što je živjela. Pokvarili to, otvorili i u tom trenutku kad se našao sihir, kad se otvorio, šta se dogodilo? Kaže, on ponio kod te kuće tamo i majka izašla. I kaže, plače majka, on je pita šta je nano, šta se dešava? Kaže, sine, sad su mi javili da mi se ćerka nakon 2 godine probudila iz nesvjesnog stanja. 2 godine po bolnica, po doktora, u nesvijest, tako dalje. Kaže, sad su mi javili da se probudila nakon 2 godine. Pazite šta ovo znači, nekad Allah pošalje nekoga ko će da pokvari sihir, a ti ni ne znaš šta se dešava. Slična priča to spominjuje šejhovi na predavanjima da se dogodila negdje gore po arapskim zemljama, da je neka žena tražila da žene udijele sadaku, da pomognu određeni projekat. Jedna žena, kaže, nije imala ništa, nego je udijelila svoju ogrlicu koja je imala neki beč tu, imala je, znači, neku, kako se ono zove, neke kamenčiće drage, nešto tu, neki beč bio. I kaže, izvadila ono i udijelila. Odnijela je ta žena da promijeni, da proda, to oduzme novac, ta što je skupljala sadaku. Kaže, kad je otišla tamo kod onog zlatara, on je otvorio da proveri šta je to otvorio i iza tamo našao sihr. Iza u ogrlici, neko je kupio ogrlicu, poklonio ogrlicu i dao joj tu ogrlicu. Kaže, nakon toga ova žena, ova šejha koja je skupljala sadaku, traži ovu ženu da ji kaže šta se dogodilo. Kaže ona, sad sam, odnosno ovo dok si ti odnijela tamo tu ogrlicu, a ti da, muš mi je nakon 10 godina po prvi put prišao. Muš mi je nakon 10 godina po prvi put prišao. Stoji da je jedna porodica imala mnogo lijepu djevojku, odnosno čerku za udaju. 20 prosaca je prosilo i nakon toga kaže, niko je neće, 20 ljudi niko je neće. I onda je došao neki poznanik ovog oca te djevojke i on ga pita, kaže, sine, tako ti Allaha, šta vidiš ti kod ove moje čerke? Pa vidiš li da je lijepa, vidiš li 20 ljudi, kaže, dolazi, krene to vamo namo i kaže, pobegnu odmah, niko je neće. Kaže, ovaj, ne vidiš je ti mojim očima. Ne vidiš je ti mojim očima. Kaže, ovaj mladić koji je, kaže, mi je vidimo drugim očima, ti je vidiš drugim očima. Pa su onda rekli, hajde da klanjamo noćni namaz. Neko im je to posavjetovao i da njih troje podijele noć čerka, otac i majka i da klanjaju noćni namaz. Pa je otac jednu noć kada je zaspao,
nakon tog noćnog namaza usnio gdje je sihr i kaže Allah je dao, makli su taj sihr, pokvarili sihr i Allah je dao da se ova djevojka nakon toga udala. Još jedna priča koju sam lično doživio jeste da dolazi žena i priča da ćerki je bio postavljen sihr u tašnici koju je nosila. Neko je razrezao tašnicu, bacio sihr u postavu i zašio ono. I ona to nije znala. Veliki problemi, vriska, piska, pada u nesvijest. Kaže, neka zna da napravi svađu u kući. Ništa nema, nik bez ičega. I kaže, jedan dan, nešto je tako počela svađa. I ko je počela svađa, ona zagrla onu torbu. Kaže, ne daj drži torbu, vamo sijeva deveta vaza. Pravi probleme, svađe. I kaže, vam majka je silom uzela onu torbu. Počela da pretresa torbu, gledala nešto i palo na pamet. I kaže, našla je da je postava izrezana i da je ušivena. Otvorila i našla sir. Kaže, kad je bacila sir, ta uzela straha, bacila u špored, čerka se onesvijestila. Kad se probudila nakon toga, kad su je osvijestili, ništa se nije sećala šta se dogodilo. Hvala Allahu, nakon toga je izliječena. Zato molimo Allah, gospodar svjetova, da zaustavi ove koji čine šer nedužnom narodu. Amin, ja rabbel alemin. Allah se nagradio. Drugi dio, ako Bog da inšala, derc ili tribine, prepuštam našem gostu. Selamu alaikum. Zahvaljujem se uvaženom magistru Sead Efendiji na ovoj uvodnoj riječi. Molim Allaha da ga obilato nagradi, podari svaki hajr i svako dobro. Večeras sa nama, kao što smo kazali, uvaženi magistar Esad Efendija Mahmutović, hafiz časnog Kur'ana i Kerima, koji nam dolazi iz Šeher Sjenice, a rođen je 2.5.1982. godine u Sjenici od oca Hajrudina i majke Đulse. Osnovnu školu završio je u rodnome gradu, a zatim Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu, koju uspješno okončava 2001. godine kao učenik 551. generacije Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu. U toku školovanja u medresi započinje učenje hivza pred uvaženim hafizom Dževadom Hrvačićem. Godine 2003. upisuje studije na Univerzitetu u Kuvajtu, Fakultet islamskih znanosti, Osijek islamske teologije i misionarstva. U toku studija završava hivz Kur'ana časnog pred uvaženim šejhom Ali El Bedrijem. Osnovne studije završava 2009. godine kada se vraća u svoj rodni grad Sjenicu. Magistarske studije završava 2018. godine na Medinskom internacionalnom univerzitetu u Maleziji. Trenutno radi kao muhafiz škole Kur'ana časnog u Sjenici i Seir Vaiz ispred Međlisa islamske zajednice Sjenica. Oženjen je i ima 6 djece. Pozivam uvaženog hafiza, magistra Esada Efendiju Mahmutovića, da uzme riječ. Hafize Bujr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرًا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم امين Draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Čast mi je i zadovoljstvo biti ovdje večeras sa vama da uzmem učešća u govoru o ovoj, neću reći strašnoj temi, iako je plakat za najavu ove tribine, čini mi se tako izgledao, bio je crn nekako, ali svakako o jako bitnoj temi, uvijek aktuelnoj, dosta osjetljivoj i ljudima zanimljivoj, što svjedoči i vaše večerašnje prisustvo u ovolikom broju. Zašto je ova tema sihra, tema uroka,
džinskih napada, generalno tog džinskog svijeta zanimljiva ljudima. I jeste zanimljiva. Postoji puno razloga, a ja mislim da su tri razloga ključna. Prvi razlog jeste tajanstvenost ili mističnost ove teme. S obzirom da govorimo o temi unutar islamskog vjerovanja koja spada u domen gajba, dakle nepoznatog ili manje poznatog, tajanstvenog, govorimo o svijetu džina, a ljudima su uvijek te tajanstvene stvari zanimljive. Ljudi uvijek žele da znaju šta je iza zastora, šta je sa one druge strane. I zato je ova tema zaista zanimljiva. Zbog čega ljudi odlaze vračarima i gatarima da bi saznali ono što je nepoznato? Jer ih to najviše interesuje. Drugi razlog je lično iskustvo. I ja vjerujem da je svako od vas ponaosob imao ličnog, direktnog ili možda indirektnog iskustva sa ovom temom, dakle sa sihrom. A možda su neki od vas bili iskušani ovom opakom bolešću, a neki su se možda dugo i liječili. I treći razlog, možda vas je strah. A ne mislim da je tako. I ova tribina nema za cilj da ikoga prepadne, niti ima za cilj da ovu temu nametne kao životnu temu o kojoj čovjek treba danonoćno da razmišlja. Najjače šeitanovo oružje je strah. Najjače šeitanovo oružje je strah. Zato suzbi strah kada je u pitanju sihr i kada su u pitanju džini i džinski napadi. Otkloni strah iz svoga srca, osloni se na Allah subhanahu wa ta'ala. Nemoj da dozvoliš da čestim razmišljanjem o temi sihra na svaku svoju negativnost u svome životu sugestivno odreaguješ, pa da misliš da je to zbog džina. A nije tako. Ja ću se svojim govorom večeras samo nadovezati na izlaganje uvaženog profesora Seada Efendije Islamovića. Ja ću vam večeras u kratkim crtama, s obzirom da sam vremenski ograničen, govoriti o preventivi, dakle zaštiti i liječenju od sihra, koji u zadnjim vremenima uzima sve više maha. Iz mnogo razloga, to je posebna tema, zbog čega je sihr ovoliko raširen među svijetom, a koji veoma, veoma negativno i loše utiče na umno, duševno, pa i fizičko stanje jedne osobe, nekada čitave familije, a nekada i čitave jedne zajednice. Zato molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da svi nas i naše familije, bližnje i daljne zaštiti od ovoga. Međutim, jako je bitno da znamo, braćo i sestre, da u zaštiti, u preventivi i u liječenju od sihra najviše je do tebe. I zato oni koji se bave učenjem rukije dobro znaju da je čovjek najbolji lijek sam sebi. I svaki učač rukije koji pomaže ljudima da se izliječe od sihra, ovo bi im trebao govoriti. Najbolji lijek je čovjek sam sebi.
promijeni svoje stanje, trzni se, probudi se. Zar uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu nije rekao inna Allahe la yugayru ma bi qawmin hatta yugayru ma bi enfusihim. Zaista Allah neće promijeniti stanje jednog naroda, pa ni jedne zajednice, pa ni jednog čovjeka kao jedinke, sve dok on ne promijeni sam sebe. Želiš od Allaha subhanahu wa ta'ala lijek, želiš od Allaha subhanahu wa ta'ala zaštitu, a ne radiš na sebi. Zato zapamtite i nemojte nikada zaboraviti. Čovjek je najbolji lijek sam sebi, ali mora promijeniti sebe. Šta znači ova promjena? Šta znači promijeniti sebe? To znači mnoštvo stvari, od kojih su najvažnije nekoliko. Prva stvar, popravi, poboljšaj, uljepšaj svoj odnos prema Allahu. To je najvažnija stvar. Popravi svoj odnos prema svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Brate i sestro, ako nemaš vezu sa gospodarom, uspostavi je i nemoj čekati. Kasno je sutra. Uspostavi vezu sa Allahom ovog momenta. Ako je tvoja veza sa Allahom labava, učvrsti je. A ako je tvoja veza sa Allahom čvrsta, ojačaj je. Jer zapamti, sve što si bliže Allahu, dalji si od šeitana. A sve što si bliži šeitanu, svojim djelima i postupcima, sve si dalji od Allaha. I u tom slučaju čovjek postaje lahak plijen i lahka meta za šeitansko djelovanje. Dovoljno je čovjeku da bude udaljen od Allaha, a blizu šeitana da bude opsihren i da ga šeitani i džini napadaju. Dovoljno je. Zato što je uzvišeni Allah tebareke ve teala rekao: "Waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." A onaj ko okrene glavu od moje vjere, od moje upute, od istine, od Kur'ana, od života po istini, taj će živjeti teškim životom. A težak život je duševni život. To je onaj život kada čovjeka stegnu prsa i kada mu zemlja, ma koliko bila prostrana, postane tijesna. Bolest i lijek su u rukama Allaha. Nisu u rukama ljudi, niti učača Kur'ana, niti učača ruki. Učač ruke nema čarobni štapić. Da dođeš kod njega, ubaciš mu 50 ili 100 eura u džep i da očekuješ izlječenje. To ne postoji. Bolest i lijek su u rukama uzvišenog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, čije ime jeste Ash-Shafi, onaj koji liječi. Zato je uzvišeni Allah rekao: وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُ. Ako Allah hoće da te snađe kakva nevolja, pa niko je mimo Allaha ne može otkloniti. Ko je taj koji može nevolju koju Allah da otkloni? Ne postoji takav. وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. Ako Allah želi da ti da dobro, pa da ti spusti lijek nakon bolesti koju si imao, ko može spriječiti Allahov lijek? Ne postoji takav. يُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِ. On to dobro daje onome kome on hoće od robova svoji, وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. A on prašta i on je milostiv. Kaže uzvišeni: قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا. Reci: neće nas pogoditi osim ono što nam je Allah propisao. On je naš zaštitnik.
وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ Zato neka se na Allaha oslone vjernici. Kaže uzvišeni, فَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Kaže i učili su od njih kako će sihrom da rastave muža od žene. I ovo je takozvani sihr rastave ili sihru tefriq. I ovo je najraširenija i najopasnija i najopakija vrsta sihra. Dakle, rastaviti muža od žene i uništiti nečiji brak. Pa kaže uzvišeni i učili su od njih kako se pravi sihr kojim bi rastavili muža od žene. Ali, ne uspijeva svaki sihr sihirbaza. Jer kada bi uspio svaki sihr kojeg postavi sihirbaz ili ga čovjek naruči kod sihirbaza, teško bi se bilo ljudima. Ne uspijeva svaki sihr. Sihirbaz se treba namučiti oko svoga sihra. To je teška nauka. On mora uraditi nešto možda po stotinu puta da bi mu jednom uspjelo. Zašto? وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ Zato što oni ne mogu nauditi nikome bez čije dozvole, bez Allahove dozvole. I zato ovo stalno ima na umu. Bolest i lijek su kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Popravi svoj odnos prema Allahu. Imaj lijepo mišljenje o njemu. Imaj lijepo mišljenje o Allahu. A to znači da ako te Allah iskušao sihrom ili džinskim napadom ili urokom, imaj lijepo mišljenje o Allahu da će ti Allah dati lijeka i u to budi ubijeđen. I često ga spominji. I nemoj ga zaboraviti. Jer je u spominjanju Allaha lijek, a u spominjanju ljudi je bolest. Spominji Allaha, subhanahu wa ta'ala. Zar nije rekao Allah subhanahu wa ta'ala u hadithi Kudsiju, kojeg vi svi znate? Kaže, ana inda dhanni abdi bi, wa ana ma'hu hina dhakarani. Kaže, ja sam kod moga roba onakav kakvo on ima mišljenje o meni. Zato je akajtsko pitanje da imaš lijepo mišljenje o Allahu. Da ne jadikuješ, da ne kukaš, da se osloniš na Allaha, da imaš strpljenja, da očekuješ nagradu. Kaže, ja sam kod moga roba onako kako on ima mišljenje o meni. I ja sam sa njim kada me spomene. Ko ti može nauditi ako je gospodar nebesa i zemlje uz tebe? Kaže, fe idha zekarani fi nefsihi, zekartuhu fi nefsi. Kaže, pa kada me moj rob spomene u sebi, ja ga spomenem u sebi. وَإِذَا ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِنْهِ Kaže, a kada me moj rob spomene u nekom društvu, ja njega spomenem u društvu i skupini koja je bolja od njegovog društva i skupine. Kažu, braću islamski učenjaci, kaže da spominjanje Allaha, zikr, da za spominjanje Allaha nema druge nagrade, osim te da te Allah spomene, kada ga spomeneš, bilo bi dovoljno. Bilo bi dovoljno. Ne zaboravi na Allaha. Fadhkuruni adhkurkum, washkuruli wala takfurun. Kaže, spominjite me, ja ću vas spomenuti. Budite mi zahvalni, nemojte biti nezahvalni. Zar želiš lijek od Allaha? Allaha si zaboravio, spominji Allaha. Ja znam ženu koju je Allah iskušao dugim sihrom, dakle dugo godina se bori sa tom opakom bolešću, ali je toliko u ibadetu da samo salavat na Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam donese nekoliko hiljada puta dnevno. Nekoliko hiljada puta dnevno. Izmori sebe spominjanjem Allaha. Nemoj zaboraviti na učenje Kur'ana. Bez Allahovog govora nema lijeka. Bez Allahovog govora nema lijeka. Uči Kur'an, slušaj Kur'an,
praktikuj Kur'an, živi sa Kur'anom. Neka tvoje ustajanje bude uz Kur'an, neka tvoje lijeganje bude uz Kur'an. Zar uzvišeni Allah nije rekao: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost za vjernike. Ne može Kur'an biti lijek za onoga ko se sa njim ne druži. Nemoj zaboraviti na jutarnji zikr, koji se uči poslije sabaha, a prije izlaska sunca, da bi na taj način stekao dnevnu zaštitu. Nemoj zaboraviti na večernji zikr, koji se uči nakon ikindija, prije zalaska sunca, da bi na taj način imao večernju zaštitu. Nemoj zaboraviti da spomeneš Allaha prije lijeganja u postelju. Vi znate kakav je propis i kakav je zikr propisan prilikom lijeganja u postelju. Onaj ko prouči ajetul kursi, budi u to ubjeđen, onaj ko prouči ajetul kursi prije nego legne u postelju, ovaj najveličanstveniji ajet iz Kur'ana, Allah mu da meleka kao zaštitnika sve dok ne osvane. Ti si siguran. Nemoj zaboraviti i druge zikrove prilikom ulaska u toalet. Nemoj zaboraviti zikr prilikom ulaska u kuću, prilikom izlaska iz nje. Nemoj zaboraviti zikr poslije namaza. Šta nam je? Klanjamo namaz, desni selam predajemo u džami, lijevi kod vrata. Ostani Allahov rob u džami. Spomeni Allaha tih 5 minuta. Gdje je 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir. Nemoj da budemo lijeni. Ako sve ovo znamo i našu nemarnost prema ovim stvarima, sasvim nam je jasno zbog čega je sir toliko proširen. Zbog čega je toliko proširen. Ne treba tu mnogo pametovati i tražiti neke druge odgovore. Odgovori su u nama. Također, popravi svoj odnos prema Allahu obavljanjem namaza. Pa zar neko od nas misli da traži zaštitu od Allaha i da traži lijek od Allaha, subhanahu wa ta'ala, ne obavlja namaz? Pa to je isto kao da tražiš platu u fabrici gdje ne radiš. Oduži svoj dug prema Allahu. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Ništa vam u vjeri nije teško propisao. Pa nije taj namaz bauk. Uzmi abdest. Odvoji tih par minuta za Allaha. Osjetit ćeš milinu i širinu u svojim prsima. Batali tablete. Posveti se namazu. Pogledajte šta uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže za one koji klanjaju. Za one koji klanjaju, a nemarni su prema namazu, pa odgađaju svoje vrijeme do samog isteka vremena ili da ono prođe. Kaže: وَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ. Teško se klanjačima, onima koji klanjaju. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onima koji su prema namazima svojim nemarni. Pa šta mislite o onima koji nikako namaz ne obavljaju? Ili koji preskaču namaze. Nedavno dolazi jedna osoba da se liječi. Rekao: klanjaš li namaz? Kaže: šaram. Šta šaraš, Allah će smilovo? Pa nije namaz bojanica, nije to blok. Nema tu šaranje, uspostavi namaz, nije to teško. Pogledajte hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže: men tereke salate l'asri habita amaluhu. Kaže: ko propusti ikindiju namaz, propala su mu djela. Šta mi hoćemo? Hoćemo muđizu, hoćemo neki keramet. Do nas je. Kome prođe ikindija namaz i ne bude je klanjao, propala su mu djela. Kao da mu je propala porodica i meta koji je stekao. Stvari ozbiljne. Ali također kaže poslanik alejhi salatu vesselam: men salla subha fa huwa fi zimmatillah. Ko klanja sabah namaz, on je u Allahovoj zaštiti. On je u Allahovoj zaštiti. Nisu u zaštiti ljudi, kraljeva i careva, u zaštiti si Allaha. I zato je sihr i džinski napad nekada milo za čovjeka. Ja lično znam XY slučajeva osoba koje su bile iskušane sihrom i to je bio razlog da Allahu padne na srđdu. Pa je to za njih bilo dobro.
Ali znam i onih koji su namaz obavljali, pa su namaz napustili, obavezno su bili iskušani ovom bolešću, obavezno. Ne znam ni jedan slučaj osobe koja je došla da je klanjala namaz, a zatim ga napustila, da ga Allah nije kaznio džinskim napadom. I to teškim, teškim slučajevima. Popravi svoj odnos prema Allahu čestom dovom. Ovo je jako bitno. Zaboravili smo na dovu. Digni ruke, zamoli Allaha. Allah subhanahu wa ta'ala voli dovu svoga roba. Voli, Allah se raduje dovi svoga roba. Česta dova je najjače oružje u borbi protiv sihra i sihirbaza. A onaj koji je iskušan sihrom od strane nekoga, takav je mazlum. Znate li šta znači mazlum? Onaj kome je učinjena nepravda. Jer bez ikakvog razloga mu se čini šer i zlo. Takva osoba je mazlum. A šta je sa dovom mazluma? Zar Allahov poslanik ali i salatu osam nije rekao وَتَّقِ دَوَتَ الْمَظْلُومِ i boj se dove mazluma kome se nepravda čini. فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابِ između te dove i Allaha nema nikakve pregrade. Budi ubjeđen u to. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبِ uđibu دَوَتَ دَا إِذَا دَعَانِ ako te robovi moji za mene upitaju, ja sam blizu, blizu, bitno je samo šta? Odazivam se dovi onome koji mi dovu čini. وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ i rekao je gospodar tvoj, vi mi dovite, ja ću vam se odazvati. Znate li, braću i sestre, da Allah iz svoje milosti, neizmjerne, savršene, univerzalne, znate li da Allah nikada ne odbija dovu? Allah ne odbija dovu. Do tebe, da li si ti ispunio uvjete da tvoja dova bude primljena ili ne, ali Allah ne odbija dovu. Nikada Allah ne odbija dovu insana koji ispuni uvjete za njeno primanje. Ili ćete riješiti zla, ili će ti oprostiti grijeha u veličini dove, ili će ti ostaviti za onaj dan kada to bude najpotrebnije. Ali Allah ne Allah subhanahu wa ta'ala ne odbija dovu. Kaže uzvišeni وَقُرْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ وَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَيَحْضُرُونَ reci, gospodaru, utičem ti se od šeitanskog došaptavanja i utičem ti se od njihovog prisustva. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ a kada te šeitan napadne ružnim mislima i slično, ti traži zaštitu kod koga? Kod Allaha dovom. Zato što Allah sve čuje i sve zna. Učenje Al-Mu'awwidhatayn sure Kul a'udhu bi rabbil falaq reci utječem se gospodaru svitanja min sharri ma khalaq od zla kojeg je stvorio wa min sharri ghasiqin idha waqab i od zla mrkle noći kada razastre tmine wa min sharri naffathati fil 'uqad i od zla onih koje pušu u čvorove وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدٍ i od zla zavidnika kada zavidi. Jer je osnova ili glavni razlog u postavljanju sihra zavisti ljubomora. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ reci utječem se gospodaru ljudi, vladaru ljudi, Bogu ljudi مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ od šeitana pakosnika الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ koji ubacuje ružne misli, vesvese, prisilne misli koje čovjek ne može da kontroliše u prsa ljudi, od džina i od ljudi. Dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Popravi svoj odnos prema Allahu. Poštovana sestro, hidžab je tvoja zaštita. Hidžab je zaštita. Poslušajte ovaj ajet koji govori o naredbi hidžaba, marame. Koja je oličenje čestitosti, stida, poštenja, ljepote, bogobojaznosti. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala svome poslaniku. Kaže, ja juhan nebiju, kulli ezvađike, wa benatike, wa nisail mu'minine, judnina alejhinne min djelabibihin. Kaže, o vjerovjesniče, reci ženama svojim
i čerkama svojim i ženama vjernika neka spuste svoje haljine niza se, neka se pokriju, neka nose hijab. Zalike edna ayurafna fala yu'zain. Kaže, tako će lakše biti prepoznate i manje će biti šta? Manje će biti uznemirivane. Dakle, neće biti napadane. Kako mi razumijemo ovaj ajet? Mi razumijemo ovaj ajet, lakše će ih kada pokrivena žena izađe na ulicu, nasilnici i napasnici i loši ljudi, kada vide pokrivenu ženu, prepoznaće je. Jel' tako? Njenu čestitost, njenu bogobojaznost. I neće je napasti. Ali nije tako samo sa ljudima, tako i sa džinima. Tako je i sa džinima. I kod džina i oni će lakše prepoznati onu koja je bogobojazna. I onu koja je čestita. I ona koja ima svoju krunu na glavu. I manje će je napadati. I manje će ju uznemiravati. Innehu jarakum huwa qabiluhum min haythu la tarawnahum. Jer oni nas vide, odakle mi njih ne vidimo. Druga stvar, popravi svoj odnos prema sebi. Popravi svoj odnos prema sebi. Poradi na sebi. Uvijek tu imaš mnogo posla. Inače, mi sada živimo u jednom svijetu, neću reći nakaradnom jer to je malo žestoko, ali živimo u jednom svijetu poremećenog sistema vrijednosti. Vidite li vi da danas ljudi žive tuđe živote? Zabavi se o sebi. Popravi svoj hal, popravi svoje stanje. Popravi svoje umno, svoje duševno i svoje tjelesno stanje. Poradi na tome. Popravi svoje umno stanje. Čime? Obrazovanjem. Traženjem nauke. Čitanjem korisne knjige. Korisnim putovanjem. Lijepim i korisnim društvom, druženjem sa učenim osobama. Poboljšaj svoj um. Nemoj u svome umu i razumu ostavljati prostora za šejtansko djelovanje, za njegove vesvese, za njegove prisilne misli. Nemoj to raditi. Popravi svoje duševno stanje. Zar uzvišeni Allah nije rekao kad eflaha men tezekka? Kaže, uspio je onaj ko dušu svoju očisti, ko je popravi, oplemeni svoju dušu. Nama su danas potrebne plemenite duše. To su one koje znaju udjeliti sadaku. To su one koje imaju osmijeh na lice. To su one duše koje praštaju, koje su milostive. To su one duše koje govore lijepe riječi. Braću i sestre, mi smo potrebni lijepe riječi. Lijepa riječ je kao lijepo drvo. Korijen je duboko u zemlji, a grane visoko prema nebu. Od lijepe riječi nema šerra i nema štete. Sva šteta dolazi od ružne riječi. Čuvaj se svega onoga što je desno i lijevo od centra. Ovo je jako bitno. Čuvaj se svega onoga što je desno i lijevo od centra, od srednjega puta, od umjerenosti. Čuvaj se pretjerane srdžbe. Čuvaj se pretjeranog straha. Čuvaj se pretjerane tuge. Čuvaj se pretjeranog prejedanja. Čuvaj se pretjeranog spavanja. Svak neka sebe nađe u nekom od ovoga. Čuvaj se. Jer pretjerivanje je polje šejtanskog djelovanja. Ali s druge strane, čuvaj se pretjeranog smijeha. Čuvaj se pretjerane razonode. Čuvaj se pretjeranog druženja i čuvaj se pretjeranog trčanja za ovim svijetom. Čuvaj se pretjeranog trčanja za dunjalukom. Ja znam čovjeka i ženu koji su skoro bili na rastavi braka zbog izbora pločica u kupatilu. I onda dođu kod učača rukije da im slučajno nije neko postavio sihr. Nije ti niko bolan postavio sihr. Nego si sebe opteretio stvarima koje u životu ama baš ništa ne znače. Ama baš ništa ne znače. Oplemeni svoju dušu bitnim stvarima, lijepim društvom, društvenim aktivizmom. Druži se sa optimističnim ljudima, ljudima koji ti govore lijepe stvari. E to je vjernik.
koji živi umjeren život između dvije krajnosti, ađeben li emril mu'mini, čudno je stanje vjernika. Kakvo je njegovo stanje, braćo i sestro? Njegovo stanje je uvijek kako? Loše. Njegovo stanje uvijek dobro. Zato provjeri svoj iman, jel tvoje stanje uvijek dobro ili loše? Ako ti je stanje uvijek dobro, alhamdulillah, onda je to znak tvoga imana. Kada ga zadesi kakva nevolja, strpi se i bude mu dobro. Ako ga zadesi kakvo dobro, zahvali se Allahu i opet mu bude dobro. Šta to znači? Živi umjereno. Ne tuguje previše, niti se previše raduje. Popravi svoje fizičko stanje. Ovo je škakljiva mesela. Popravi svoje fizičko stanje. To znači budi daleko od ljenosti. Znate li da se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam uticao Allahu subhanahu wa ta'ala od nemoći i ljenosti? Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasali. Kaže Allah, utičem ti se od nemoći i utičem ti se od ljenosti. Kažu, od dokonluka bivaju sve brige. Znaš kad čovjek sedne pa počne da umišlja kako ovo, pa šta ovo, pa kako ono i tako dalje. Budi fizički aktivan. Bavi se sportom. To pomaže u liječenju od sihra, vjerovali ili ne. Bavi se sportom. Pješači, trči, plivaj. Budi fizički aktivan. Budi fizički aktivan. I pravilno se hrani. Pravilno se hrani. Šejtan voli, teško mi je ovo da kažem, šejtan voli onoga koji se prejeda. Trebamo imati granicu. Jer prejedanje izaziva ljenost, a šejtan hoće da budemo lijeni. Da budemo lijeni. Ostavi hranu kad je najslađa. Zar Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije rekao, kada govori o stomaku, o želucu, svi mi to znamo. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nefesihi. Kaže, trećina za hranu, trećina za piće, za vodu, i trećina za vazduh. Ostavi malo prostora da možeš disat. Također, jedan od lijekova jeste hodanje po kiši. Znate li da je hodanje po kiši sunnet koji je napušten? Hodanje po kiši, ne kažem po pljusku, ali po kiši rosnoj. Allahov poslanik alejsalatu vesselam bi, kada bi pala kiša, otkrio svoju glavu i dio tijela, dakle normalno koji nije avret, i hodao bi po kiši, pa je to začudilo ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, innahu hadithu ahdim bi rabbi, kaže, ona samo što je stigla od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je hodanje po kiši takođe jedan od lijekova. Probajte, vidjet ćete, nećete se pokajati. I treće, pogoršaj svoj odnos prema šeitanu. Dakle, popravi svoj odnos prema Allahu, popravi svoj odnos prema sebi i pogoršaj svoj odnos prema šeitanu. Ne igraj mu po žici. Pogoršaj svoj odnos prema njemu. Jer je šeitan čovjeku otvoren i neprijatelj. Pa to nam je Allah rekao. Inne šeitane lil insani aduvum mubin. Zaista je šeitan čovjeku šta? Otvoreni neprijatelj, najljučiji neprijatelj. Inne šeitane lakum aduvun fettehiduhu aduva. Zaista je šeitan vama ljudima najveći neprijatelj, otvoren neprijatelj, pa ga takvim i uzmite. Smatrate ga kao neprijateljem. Innama jed'u hizbahu li yakunu min ashabi sa'ir. On želi da svoje pristalice i one koji idu uz njega, da budu stanovnici gdje? U vatri. U vatri. Zato pogoršaj svoj odnos prema njemu. Šejtan koristi svaki način, svaku metodu, svaku situaciju i u tome je jako, jako vješt. Jer ima dugogodišnje iskustvo da napadne čovjeka, ali zapamtite, vjernici i vjernice, da je šejtanova spletka slaba. I hvala Allahu na tome što je njegova spletka slaba. Uzvišen je Allah u suri An-Nisa rekao,
Inne kejde šeitani kane daifa. Zaista je šeitanova spletka slaba. A znate li kada je slaba? Kada smo mi jaki. Kada smo mi jaki, onda je slaba. I kada mi šeitanu zatvorimo sve prilaze ka nama, a da bi mu zatvorili prilaze ka nama, mi te prilaze moramo naučiti, a to je dakle posebna tema. Šeitan, braću i sestre, najviše voli griješenje. Najviše voli grije. I on je tu da čovjeka tjera na grije. Znate svi hadis Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da kada čovjek uradi kakav grije, na njegovom srcu nacrta se crna tačka. Pa ako se čovjek pokaje, ta crna tačka bude izbrisana kao gumicom. Nema je. Ali ako ustraje u grijehu, bude uporan u grijehu, onda se broj tih tačaka na njegovom srcu šta? Proširi. Sve dok se na srcu ne stvori koprena. A kada se stvori koprena na srcu, onda čovjek nije ni za šta. I onda čovjeku nije ni do čega. Onda on ne vidi ni istinu, ni zabludu, ni svjetlo, ni tamo. E to je ona koprena koju uzvišeni Allah spominju u suri El Mutaffifin. Kada kaže, kella bel rana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Kaže, a nije tako, već ono što su radili prekrilo je njihova srca. E ta koprena na ljudskom srcu, ona izaziva depresiju, anksioznost, ružne misli, prisilne misli, vesvese, tegobu u prsima, stres, paniku. Pa čovjek nekada pomisli da mu je neko nešto postavio, da je opsihiran i traži problem na drugoj adresi, a svoju adresu zaboravlja. Kada sve ovo uradiš, ti koga je Allah iskušao sihrom, kada sve ovo uradiš, popraviš svoj odnos prema Allahu, popraviš svoj odnos prema sebi, pogoršaš svoj odnos prema šeitanu, nema nikakve smetnje. I to je šerijatski dozvoljeno, da se obratiš nekome u čaču rukje, da ti pomogne u tvome liječenju. Ali potezati na prvu, za sve i za svašta. Znate li šta u zadnje vrijeme, a to učači ruke znaju, u zadnje vrijeme najviše ima oni koji se provjeravaju. Nisu bolesni, nego se provjeravaju da nemaju slučajno kakav sihr. I tako dalje. Ne idu mu stvari u životu, ne može se oženiti, ne uči mu se, nema koncentraciju i tako dalje. Ne može zaraditi pare i on bi da se proveri. Potezanje za učačom ruke odmah na prvu je pogrešno. Nepogrešno. Ali ako čovjek odradi ove stvari koje smo malo prije naveli, nema nikakve smetnje da traži pomoć od nekoga ko uči rukiju. Šta je to rukija? Braći i sestre, tema rukija je opširna tema i to je možda, eto, neka od sljedećih tribina, jer zaista je to opširna tema i vrijeme nam ne dozvoljava da opširno govorimo o tome, ali ja ću se bazirati samo na neke najbitnije stvari s obzirom da sam ušao u crvenu liniju. Da prekinem? Prekidamo? Završi. Jer ima kakva utakmica, nema ništa. Wallahi, nisam onaj... Jel bila? Brzo ću, evo brzo. Ovaj. Ja kad sam spremao drs, inače svaki drs je svaku hutbu prije nego je održim pred ljudima, ja održim pred ogledalom. To mi je običaj. Kad sam to držao, ovo što sad ja pričam, bilo je 20 minuta. Allah vam se kunem. Ali evo sad 45 minuta. Brzo ću. Šta je to rukija? Rukija je utemeljena Kur'anom i sunnetom. I vi to znate. Rukija je utemeljena izvorima islama, dakle šerijetom. Šerijetom. Islamski učenjaci, zapravo rukja je šerijetsko odučavanje.
Dakle, učenje kuranskih ajeta i sunnetskih dova, učenje kuranskih ajeta i sunnetskih dova radi izlečenja. Islamski učenjaci su postavili određene uvjete za ispravnost rukije. Prvi uvjet, ubjeđenje da rukija ne djeluje sama po sebi, već voljom Allaha subhanahu wa ta'ala. Jako je bitno da kad dođeš kod učača rukije, da znaš da lijek nije kod njega i da nije lijek u ruki, već je lijek dolazi od Allaha. Zato se neke osobe izliječe nakon prve rukije. Neke se osobe liječe kraće, neke se liječe duže, a to je Allahov subhanahu wa ta'ala dokaz protiv ljudi. Da im stavi do znanja i učaču rukije i onome koji se liječi, da je lijek kod njega, da nije lijek kod njih. Također, rukija mora biti jasna. Nemojte ići kod onih čija je rukija nejasna, koji izgovaraju nejasne riječi. Idite kod onih koji pravilno uče Kur'an, koji pravilno izgovaraju riječi, koji poznaju arapski jezik. I treći uvjet, rukija u sebi ne smije imati širka, dakle mnogobožstva. Ne smije imati primjesa širka i ne smije imati primjesa grijeha. Nemojte ići kod onih koji prave hamajlije, koji pišu hamajlije, prave zapise. Nemojte ići kod onih koji proriču budućnost. Nemojte ići kod onih koji ulaze u raspravu sa džinima, u polemiku sa džinima, u duge razgovore sa njima. Nemojte ići kod njih. Nemojte ići kod onih koji otvaraju. Prije neki dan me zove čovjek, nešto mu ne ide sa curama, kaže, bi li mi mogu otvoriti? Rekao, šta da ti otvorim? Pa kaže, nije, ne ide mi dobro, bi li mogu mi otvoriti? I ostalo je na tome da mu otvorim, nisam otvorio. Nemojte ići kod onih koji se osamljuju sa ženama i koji prilikom učenja rukije dodiruju žene, to je zabranjeno. To je zabranjeno. Nemojte ići kod onih koji se upuštaju u razgovore sa džinima. Sad svaki slučaj, kogod dođe, kaže, imam zaljubljenog džina. E, mašala, toliko si lijep ili lijepa da su se svi džini u tebe zaljubili. Kakav zaljubljeni džin? Kakve vrste džina? Mi to ne znamo, to je stvar gajba. Tvoje je da liječiš, da se osloniš na Allah, učiš Kur'an i sunnet i to je to. U zadnje vrijeme, i ovo je malo kritika na račun onih koji uče ruke, u zadnje vrijeme čujemo da ima neki učača ruke koji sve manje prilikom ruke posvećuju vremena učenju Kur'ana i sunnetskih dova. A sve više koriste kakve alternativne metode, pa rukija zadobija neki drugi oblik. To nije dobro. Primarno liječenje je učenje Kur'ana i sunnetskih dova. Idite kod onih, a ima ih, hvala Allahu, idite kod onih koji su poznati po svojoj bogobojaznosti, po svojoj čestitosti, po svome moralu, po šerijatskom znanju, po poznavanju arapskog jezika. Nemojte ići kod onih kojima je primarna stvar u ruki zarada. Prije neki dan me zove jedan čovjek, kaže, zvao sam toga i toga da mi uči rukiju. Znaš šta mi je rekao? Rekao, šta ti je rekao? Kaže, brate, rukija je 50 eura, samo da znaš da se ne iznenadiš posle, na kraju. Nemojte ići kod takvi. Nemojte ići kod onih kojima je primarno u ruki da zarade pare. Gdje je tu bratstvo? Gdje je tu empatija? Gdje je tu suosjećanje sa bolesnikom? Idite kod onih kojima je primarna da'va, da te nauči vjeri, da te uputi ka dobru, da te odvrati od zla, da te posavjetuje. Kod njih idite. Idite kod onih koji poznaju psihologiju čovjeka i poznaju psihička stanja ljudi i koji imaju iskustva i znaju da razdvoje između sihra, uroka, džinskog napada i koji znaju da neke slučajeve ili mnogo njih treba prepustiti struci, dakle medicini, da li su to psiholozi ili su to psihijatri ili su to psihoterapeuti i slično. I na samom kraju, da ne bi dužio, a već sam odužio, da u svakom zlu ima nešto dobro. U svakom zlu ima nešto dobro, pogotovo za nas vjernike. Svako stanje je za nas dobro. Ako te Allah iskušao sihrom zbog tvog griješenja, onda je to kazna. Trebaš se vratiti Allahu. Allah želi da te iskuša, ne bi li mu se ti vratio. Zahar al-fasadu fil
Berri wal bahri bima kesebet ejdi nas. Kaže, pojavio se nered na zemlji, na kopnu i na moru zbog onoga što ljudi rade. Liudhiqahum ba'da ma amilu la'allahum yarji'un. Kako bi Allah kaznio zbog onoga što rade, ne bili se vratili. Pa ih je Allah iskušao zbog grijeha, ali im se smilovao da se vrate. Tako da u sihru može imati milosti. I također, nekada Allah iskuša svoga roba zato što ga voli. Zato što ga voli. Pa te Allah iskuša ovom bolešću i džinskim napadom, ne bi li ti podigao da ređe u džennetu. Zar poslanik sallallahu alaihi wasallam nije bio psiran? Ali je Allahov poslanik alaihi salatu wasallam rekao: "Iza ahabba Allahu abdan ibtala." Kad Allah zavoli svoga roba, on ga stavi na kušnju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. تراجم حلالا برو od šeha Saada, od moga brata El Medina, onda i od vas, što sam malo odužio, inače nije mi bila namjera. Zahvaljujemo se bratu magistru Esadu Efendi Mahmutoviću. Allah ga nagradio svakim hajrom. Allah podario vama svako dobro i svaki hajr. Do sljedećeg susreta. Esselamu alaikum. Ja, dok se izlazi, ko ne žuri da posluša, da mu postavimo koje pitanje šehu Esadu. Znači, pitanja koja se tiču ove teme, vi koji žurite bujrom, što kažu, polako izađite, jer teško da ćemo ga moći ovako uhvatiti ponovo, a ovo su pitanja koja se stalno ponavljaju. Prvo pitanje, da li je dozvoljeno nekad da čovjek koristi lijekove koji smiruju insana, koji mu, što kažu ono, te lijekove od psihijatra koje dobije? Bismillahirrahmanirrahim. Svakako da je dozvoljeno, nekada poželjno, a nekada nužno. Dakle, učači ruke to znaju, da nekada da bi stabilizovali stanje pacijenta, upute ga, dakle, u određenu struku kod neuropsijatra, on mu da određenu, dakle, dijagnozu i tablete koje treba piti da bi se stanje stabilizovalo. Ali nije dobro uzimati tablete za smirenje prije učenja ruke. Jedno dva dana prije učenja ruke nije dobro, zato što nervni sistem bukvalno se stavi u stanju mirovanja, a učaču ruke je potrebna reakcija. Tako da oni koji se liječe prije nego odu kod učača ruke, ne savjetujem im da piju bilo kakve tablete za smirenje. Imam još pitanje. Razlika između sihra i psihičkog stanja, kako to prepoznati? Ovo je veoma teško pitanje i ono se, odgovor na ovo pitanje se ne može dati osim iskustvom. Tanka je nit, braću i sestre, veoma je tanka nit između sihra, uroka, zavisti i psihičkih oboljenja. Zato je moj savjet da oni koji traže lijeka za svoje duševne bolesti, bez obzira u kojem obliku, posavjetuju se sa učačem rukije, ali također sa ljudima od struke u medicini kako bi lijek bio bliži. Jer nama je cilj da izliječimo osobu, a nije nam cilj da učimo ruke, jer učenje ruke nimalo nije lako. Dakle, to je zahtjevan posao. Nešto je spomenuo oko naplate, a i to bi voleo da čujem ponovo. Pitaju ljudi, pazivo su pitanja koja stižu, pa eto, ovdje smo da ih razradimo. Da li je dozvoljeno učaču ruke da naplaćuje ili da određuje cijenu? Ovo pitanje oko naplate, dakle, ruki, je pitanje oko kojeg se razišla islamska ulema. Između onih koji to zabranjuju, između onih koji to dozvoljavaju i onih koji su između toga dvoga. Bitno je ono što sam ja spomenuo. Ne treba primarna, osnovna stvar učača ruke da bude novac. Ne treba to da bude. Jer novcem se uzdiže beričet. Uzdiže beričet. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ. Ja od vas ne tražim nikakvu nagradu. To je govor poslanika svome narodu. In أَجْرٍ je إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Moja nagrada je kod Allaha. I to treba da bude u namjeri svakog učača ruke. Međutim, bliže sam stavu da je dozvoljeno uzeti dakle, novac za učenje ruke, ali ne u vidu naplate.
već u vidu hedije, za uložen trud, za uloženo vrijeme i za uloženi napor. Jer učaš ruke odvaja svoje vrijeme, odvaja svoj napor, svoj trud i tako dalje. To je jako zahtjevan posao. Oni koji se bave time znaju da imaju, vallahi, nekad slučajevi, čovjek ne bi halalio 1000 eura. Dakle, toliko je to teško. Ali kažem, ne treba to da bude prvo u podsvijesti insana. Također ima hadis koji govori o dozvoli naplaćivanja ruke. S tim što učaš ruke ne bi trebao određivati cijenu. Pa da kaže, moj tretman košta 30 eura ili moj tretman košta 50 eura. Već treba reći ljudima, ja ne naplaćujem ruku. Ako želiš dati hediju, ostavi hediju, alhamdulillah. Ostavi hediju. S tim što treba voditi računa od koga uzima. Ako zna da je osoba teškog materijalnog stanja, zaista to ne treba da radi. A najljepše je uzeti hediju onda kada se lijek ostvari. I to je ono srednje mišljenje između ova dva, da je dozvoljena naplata i da šufu, dakle kada se osoba izlječi. Wallahu dželle ve alem. Hoćemo li još malo? Još dvoje, troje bitnih pitanja. Prvo pitanje, kako, pazi, jel sam on malo da skrati, šejana ti malo kraće, direktno, jasnije i tako dalje. Pa ne mogu jasno kraće. Pazite, ja ovo pitan zbog toga što su stalno ova pitanja prisutna, jer ovaj će video, ako Bog da biti prisutan, vidjet će ga mnogo ljudi. Ova tema, sad sljedeće pitanje, mnogo bitno, ne bih želeo da ga izostavimo. A to je, dešava se da ovi koji uče ruke kao navodno znaju komu je postavio sihir i onda se koriste laseri, zadrti ruka, ne znam kad mu zadrti nešto tamo, pa se dešava, zapale ljudi cijele kuće, iznesu sve ono što imaju iz kuće i opet mu drti ruka. Pa da vidimo šta šejh kaže. Znači, da se pominju ljudi i da se indirektno kod emek zna se ko ti je postavio taj i taj ili to može biti tako dalje. Bujno šejh. Učenje ruke, razgovor sa džinima i tako, to su stvari gajba. To su stvari gajba. Šeitani su skloni laži. Koliko je familija rastureno i bratstva uništeno zato što je, ne znam, navodno neko rekao da je postavio taj ili taj. Dakle, savjetujem svakog učača ruke, nemoj da ulaziš u to. Nemoj da činimo nepravdu ljudima. Jer možemo da pogriješimo. Ne oslanjaj se na govor džina. Na govor džina. I da to jeste, šta ti treba da uradiš? Jel se poslanik ali salatu oslam osvijetio jevreju koji mu je postavio sihr? Nije mu se osvijetio. Dakle, savjetujem svakog učača ruke da se kloni toga. Ko je postavio, šta je uradio i tako dalje, nemojte to raditi. Nemojte, tvoje je da liječiš i gotovo. Tačka. A što se tiče lasera i ovog paljenja, odjeće, obuće, namešta i tako dalje, ja savjetujem sve one kojima neko kaže da treba da izbace namešta, da se jave meni. Da ta namešta i uzmem, znaš. Još ako je dobar namještaj. Nove. Još jedno pitanje, da li je dozvoljeno da se udara bolesnik dok se liječi? Znači, to imaju ljudi koji baš dobro išibaju bolesnika. Odgovor na ovo pitanje je jasan. Dakle, ovo što je profesor Sead spomenuo, ovo nije udaranje, ovo je batinjanje. Ima razlik između udaranja, koje ne ostavlja posljedice, dakle, to je nežno udaranje koje, dakle, nije jako, ne ostavlja modrice i tako dalje, iako često puta, opet kažem, to učači ruke znaju, da lahak udarac bolesnika, dakle, on osjeća isto kao da je to nešto ogromno, a nije, dakle, to je razlika između batinjanja. Dakle, ne znam, jakih i teških udaraca koje ostavljaju posljedice. Tako da je lagan udarac nekad neminovan, ali ne treba to da bude osnova ličenja. 5 minuta Kur'ana, a pola sata batinjanja, to nema nikakvog smisla. Još koga poznaje nešto, pa mu kivan. Još jedno. Ima dosta pitanja, sad već stižu pitanja, ali ovo bi stvarno trebalo ostaviti samo pitanje i odgovori. A pitanje glasi da li je dozvoljeno da se uči ruke preko interneta, ne znam ti, Viber, WhatsApp i tako dalje. Znači, bolesnik stavi na uho, tamo neki iz neke države mu uči i funkcionalno. Te inovacije u ruki ja ne podržavam. Učenje preko Skype-a, ne znam, WhatsApp-a i tako dalje, izbjegavajte to. To je opasna stvar. Opasna stvar. Zašto je opasna stvar? Zamisli sada nekoga iz Australije uči tebi ruke u Novom Pazaru.
Ti si bolestan, zažmuriš, tako da i tebi se javi reakcija. I ti se tu onesvjestiš, nema ko ti doda čašu vode. I ne znaš kako da odreaguješ. Prepadneš i sebi, i familiju, i baba, i majku, i tako da. Nemojte to raditi. Ili se liječi sam, ili nađi nekoga u svome gradu koji će ti direktno učiti Kur'an. Indirektno učenje Kur'ana i ruki, apsolutno ne podržavam to. Braću, halalite, Allah vas nagradio. Bilo je još pitanja, rekao negdje, ko Bog da drugom prilikom. Allah vas nagradio. Selamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Pa se vidimo, ko Bog da, za mjesec dana.